Ono što je sigurno, e, poštovani gledalci, jeste da Milorad Dodik ne može pobjediti ukoliko se ne kompromituje sud i ukoliko ne, proga, ne proglasi nelegitimnost a, visokog predstavnika. E, u razgovoru sa jednim kolegom danas snimali smo jednu rubriku, pa mi je čak to on i kazao. Jednostavno, ne postoji način da se Milorad Dodik izvuče iz ovog procesa osim da da uruši sve državne institucije, da uruši sud, da uruši integritet i legitimitet visokog predstavnika Kristijana Šmita. Zašto nekome ko krši zakon treba pet branilaca? Je li Dodik unaprijed priznaje da će izgubiti bitku, da će biti presuđen i odgovoran za dijela koja vam se stavljaju na teret ukoliko suđenje ostane na sudu Bosne i Hercegovine? Zbog čega Dodik traži izmještanje suđenja u Banja Luku? Saznajte u nastavu. U klupama državnog suda našao se Milorad Dodik i njegov poslušnik, okružen čitavom advokatskom svitom. Unatoč velikim pravnim riječima, argumentacija klimava. To je i mišljenje državnog suda koji je odbio premještanje ročišta u osnovni sud u Banjoj Luci. Razlog, advokatski amaterizam i poistovjećivanje Dodikove samovolje sa upitnim važnim razlozima. Prije samog početka postupka, tačnije 4. decembra, pravni opunamoćenik u ovom slučaju, advokatska kancelarija Bubić uputila je zahtjev za premještanje procesa u Banju Luku, pozivajući se na član 27 zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Član 27 zakona o krivičnom postupku jasno kaže, ako postoje važni razlozi, sud može vođenje postupka za krivično dijelo i za svoje nadležnosti prenijeti rješenjem sudu na čijem je području krivično dijelo izvršeno ili pokušano. Vođenje postupka se može prenijeti najkasnije do zakazivanja glavnog pretresa. Rješenje iz stava 1 ovog člana može se donijeti izvršiti i na prijedlog stranaka ili branioca za sva krivična dijela iz nadležnosti suda, izuzev za krivična dijela protiv integriteta Bosne i Hercegovine. Advokatska kancelarija Bubić navela je ovaj član zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine dajući u nastavku i objašnjenja koja se tiču mjesta izvršenja krivičnog dijela, prebivališta i boravišta optuženih, prebivališta i boravišta svjedoka predloženih u optužnici, kao i izjava stranih i domaćih zvaničnika kao vid kršenja prezumpcije nevinosti optuženih. U iznesenim prijedlozima ništa ne bi naoko bilo sumnjivo, ali činjenica jeste da Dodik svojim djelovanjem narušava i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, pa su dva krivična dijela protiv integriteta Bosne i Hercegovine i neizvršavanje odluka visokog predstavnika u direktnoj sprezi. Stoga je sud Bosne i Hercegovine i odbacio zahtjev Dodikove odbrane. Dužni smo pojasniti i pružiti bolji uvid, pogotovo kada se radi o krivičnom dijelu narušavanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Krivični zakon Bosne i Hercegovine je jasan, i to član 157. Ko upotrebom sile ili prijetnjom upotrebe sile ili na neki drugi protupravan način pokuša da otcijepi dio teritorije Bosne i Hercegovine ili da dio njene teritorije pripoji drugoj državi, kazniće se kaznom zatvora najmanje pet godina. Lice koje počini drugokrivično dijelo neizvršavanje odluka visokog predstavnika kazniće se kaznom zatvora od šest mjeseci do pet godina. Dakle, krivična dijela Milorada Dodika kažnjiva su, a pravne Posljedice vrlo rigorozne. Ukoliko ga sud osudi, pravne posljedice bi mogle biti: prestanak vršenja funkcije u vlasti, oduzimanje dozvola ili odobrenja koja se izdaju odlukom organa vlasti ili statusa koji se priznaje odlukom organa vlasti. Dakle, sumirano Ukoliko se Dodik osudi za krivično dijelo neizvršavanja odluka visokog predstavnika, što je vrlo izgledno jer je Sud Bosne i Hercegovine odbio prenijeti nadležnosti navedenog krivičnog dijela na osnovni sud u Banjoj Luci, čiji je uzrok najvjerovatniji krivično dijelo protiv integriteta Bosne i Hercegovine, Dodik je bitku unapred izgubio. Ozbiljna dijela, klimava odbrana.